revizije, otkazi i optužbe, politika unutar hrvatske kulturne scene. Tko kome smeta i zašto? Je li izvještaj državne revizije tendenciozan? Ide li hrvatska kultura prema političkoj cenzuri? Dobrodošli u Kontekst, ja sam Saša Čeramilac. Nakon nepovoljnog mišljenja državne revizije o radu Hrvatskog audiovizualnog centra, direktor ove institucije Hrvoje Hribar podnio je ostavku. Državna revizija u izvješću između ostalog navela da je Hribar tijekom 2015. na temelju zaključenih ugovora, bez odluke upravnog odbora, raspolagao sredstvima u iznosima iznad 7000 eura, a za iznose iznad 25000 eura bez suglasnosti Ministarstva kulture. U međuvremenu, više od 600 filmskih djelatnika koji su se ujedinili u inicijativu Puko nam je film, izjavljuju da bi usvajanje nalaza revizije značilo rušenje ustavno-pravnog poretka. No postoji oni koji podržavaju odlazak sada već bivšeg direktora HAVC-a. O tome razgovaramo u današnjem kontekstu. S nama su u Beogradu bivši ravnatelj Hrvatskog audiovizualnog centra, gospodin Hrvoje Hribar, i u Zagrebu većinski vlasnik Jadran filma i osnivač OTV-a, gospodin Vinko Grubišić. Dobrodošli u Kontekst. Gospodine Hribar, evo odmah ćemo prvo pitanje za vas. Što je točno ustanovila i otkrila državna revizija? Jeste li onda zato podnijeli ostavku? Ja vas pozdravljam iz Beograda, gdje se bavim jednim vrlo ugodnim poslom. Sjedim u žiriju festa, jednog prekrasnog, raskošnog festivala i činim ono što mi nije bilo dano da činim dok sam bio ravnatelj. A sad se vraćam na vaše pitanje o reviziji. Da li sam podnio ostavku zbog izvješća revizije? Kao što sam napisao u tekstu ostavke koju sam podnio hrvatskoj javnosti, podnio sam je iz dva glavna razloga. Jedno je nevjerovatna haranga u hrvatskim medijima koja je neprincipijelna, koja je organizirana, koja je duboko nezakonita i klevetnička, koja baca ljagu na mene, na moju obitelj, na instituciju kojoj sam bio na čelu 6 vrijednih godina. I jednako tako, nažalost, na cijeli hrvatski film, jer se stvorio u Hrvatskoj neki pokret otpora protiv kinematografije, protiv uopće javnog troška hrvatskog filma na jedan potpuno konfuzan i brutalan način po svim zakonitostima specijalnog rata. A ono što je bila točka na i je ovaj nalaz revizije koji, kad ga pogledate, jasno vam je, koji je ideološki tendenciozan i koji zastupa neke tvrdnje koje su jednostavno van svih granica onog što je revizijska struka, onoga što je pravno umijeće tumačenja zakona takav kakav je. I sagledavši sve to skupa, shvatio sam da se nalazim u jednom toliko politički neprijateljskom okruženju da sam odlučio svoju neku borbu za evropski i hrvatski film nastaviti izvan Hrvatskog audiovizualnog centra. Znači, vi ste uvjereni da se tu zapravo radi samo o političkoj odluci, a ne o financijskim malverzacijama. Spominje se 17 milijuna kuna dodijeljenih i bez pokrića ugovora, recimo. Pa evo, to vam je, sad ste našli odličan primjer. Dakle, vi niste prvi novinar i niste ništa krivi. Zaista, kad čitate tu reviziju, načina kako je ona artikulirana, vi imate jednu zabilježbu iz koje nedoumni čitatelj može zaključiti da se negdje dodijelilo neke 17 milijuna kuna bez nekakvih ugovora. Kad pročitate dva put, vidite da je revizija naprosto zapazila da se određeni broj projekata o kojima je odlučivalo Hrvatsko audiovizualno vijeće, što je potpuno normalno, našao u prostoru da čeka na potpisivanje ugovora. Ugovori nisu u trenutku kad je revizija snimila svoj polaroid foto financijske situacije, u tom trenutku još nisu bili potpisani. To znači da su projekti mirovali, niti jedna jedina kuna, lipa ili euro nije bio u prometu. Međutim, upravo kroz te namjerne nejasnoće ta revizija stvara dojam da se dogodilo nešto što je financijski značajnije ili opasnije nego što u stvari jest. Dobro. Kad pogledate temeljito reviziju, vidite da niti jedna jedina lipa, niti jedan jedini euro u financijskom prometu HAVC-a nije otuđen, ne manjka, i da se radi samo o jednom filozofskom traktatu o njihovom mišljenju o načinu na koji mi upravljamo svojim poslovima, i radi se o jednom iznimno originalnom tumačenju Zakona o audiovizualnim djelatnostima. Napominjem da u revizijskom timu nije bio niti jedan jedini pravnik. Dakle, temeljeno na knjigovodstvenim zaključcima o tome što piše u zakonu, derivirano je da bi ministri trebali odobravati, odnosno imati pravo, dobro, kao što kolega kaže, cenzure nad odluke Hrvatskog audiovizualnog vijeća. Kasnije na to pitanje odobravanja novca
Prije toga, gospodine Grubišiću, evo malo sam gledao kako ste pozorno pratili što govori gospodin Hribar. U jednom trenutku ste se malo čak i smješkali, ako se ne varam. Vi tvrdite da je gospodin Hribar svojim sebi i svojim suradnicima dijelio proračunski novac. Pa ja kolegu Hribara pažljivo slušam već 32 godine. Mi smo se upoznali kad sam ja bio mlad urednik redakcije Kulture Radija 101 1985. godine i pažljivo ga slušam. Nije me iznenadilo ovaj njegov traktat, dakle, o državnoj reviziji generalno, a rekao bih na početku samo to da kad se o nečemu veliko govori, da se onda šuti onome o čemu zbilja treba govoriti. Dakle, kolega iz Beograda, naš kolega Hribar, ovdje opet pokušava zamjenjivati teze, kako on to kaže jednom davno, na toksičan način i uvjerava cijelu javnost da stvari stoje onako kako ne stoje. Stvar je, kolega Saša, više nego jednostavna. Tu se radi o jednoj klijentelističkoj skupini koja je podjarmila, dakle, Hrvatski audiovizualni centar, koja je zloupotrebila sve ono što smo svi mi koji smo sudjelovali od samog početka, zvao se Institut za film. Ja sam kolegu Hribara i kolegu Brešana vodio jednom ured predsjednika da lobiram. Vjerojatno je to kolega Hribar možda zaboravio, je li? Kod Ivića Pašalića, tako je, rođaka Ivića i Pašalić. Kuma. Dobro. Ne, nije on moj ni rođak ni kum, da. Ali ja sam vodio kod svih koji sam mogao voditi da bi hrvatski film maknuli iz ralja politike. No, međutim, ovo što je Hrvoje Hribar napravio, nakon jednog divnog, velikog čovjeka, dakle, koji je napravio sustav, to je Albert Kapović. Inače, prije toga je bio više od pola godine suradnik Jadran filma i imao ured do mene. Dakle, to što je napravio kolega Hribar, to nema apsolutno nikakve veze sa ovim što kolega Hribar govori, nego je upravo suprotno. Da krenemo redom, kolega Saša. Dakle, tu je napravljen jedan sustav, ovako logički bi se mogao oslikati kao jedna tautologija. Dakle, napravljen je sustav sa upravnim odborom, audiovizualnim vijećem, jednim klizajućim promjenama zakona koje je kolega Hribar predlagao, kad već spominje svoje prijateljici Andreji Zlatar, i gdje se postiglo to da upravni odbor i članovi audiovizualnog vijeća, evo ja cijeloj javnosti, da ne bi ovu demagogiju dalje slušali, stavljam samo nekoliko tu stvari na raspolaganje. Dakle, članovi upravnog odbora, članovi audiovizualnog vijeća su bili povezani sa tvrtkama ili čak u slučaju članice upravnog odbora suvlasnici, koji su samo na jednom natječaju dobili 6,5 miliona kuna. Član audiovizualnog vijeća... O kojoj članici govorite? Kolega, govorimo Darik Gudan-Kulenović. Onda je član audiovizualnog vijeća, kolega redatelj, dobio 3,7 miliona kuna, tako da je čovjek izašao na pauzu na hodnik i onda se vratio u ured, taj gdje se održavala sjednica, bogatiji za spoznaju 3,7 miliona kuna. A da stvar bude najgora, dakle, tu se radi o jednoj nevjerojatnoj, ali zaista nevjerojatno bezobrazno ustrojenoj skupini koja je koristila Hrvatski filmski savez. Samo da završim. Ja sam slušao pažljivo kolegu Hribara. Dobro. Ja ću sad reći nekoliko stvari, pa neka kolega iz Beograda to komentira. Dakle, Hrvatski filmski savez je ugrađen u zakon, ali nije ni to bilo dovoljno, nego je glavna tajnica Hrvatskog filmskog saveza, koju je od HAVC-a primio kolega Hribar, čini mi se 11 800 000 kuna u zadnjih 5 godina ili 6, a član upravnog odbora je bio predsjednik Hrvatskog filmskog saveza, inače moj profesor Hrvoje Turković. Pa onda sve to nije bilo dovoljno, nego je mandat predsjednici istekao 2012. godine. Onda ni to nije bilo dovoljno, pa su kolege redatelji postavljeni za umjetničke savjetnike koji su dobijali novac na javnim pozivima i onda bi kao umjetnički savjetnici, pazite ovo, davali novac, evo samo na jednom, kolega Hribar, uopće nije smiješno. Ja mislim da nije ni malo smiješno. Ja mislim da je dakle, tužno. Dobro, neka odgovori, molim vas. Dakle, da je jedan od kolega, to je Dalibor Matanić, kao umjetnički savjetnik dao tri filma svom producenti koji se zove Kinorama. Pa to je naprosto jedan drski, nevjerojatni bezobrazlog. Dobro. I jedan nepotizam i klijentelizam kakav nije gospodine Hribaru, prvi netočni navod je da je gospodin Grubišić vlasnik Jadran filma. Gospodin Grubišić je otac vlasnika Jadran filma, a vlasnic Jadran filma to je jedan niz... Pa ne znam što govore. To je niz Hribar, rođaka kolega, i kumova gospodina Grubišića. Ma ne budite bezobrazni i ovako sa jednim
Sedim, ja nisam bezobrazan, za miloga Boga. Gospodo, ne možete govoriti u isti glas jer vas jednostavno ovo se ne čuje. Gospodo, vratimo se na temu. Dotaknut ćemo se Jadran filma nešto kasnije u emisiji, ako ćemo uopće stići s obzirom kako je krenulo. Lijepo vas molim, gospodine Hribaru. Zaustavite, molim vas, kolegu Grubišića ili se uznemirio. Meni je njega zanimljivo slušati, on je beskreno živopisan u načinu kako mu radi mašta protivu stvarnosti same. Gospodin Grubišić je sada komentirao u stvari ustrojstvo Hrvatskog audiovizualnog centra i sustava odlučivanja koji je takav kakav je u zakonu i kakav je u pravilniku. To nije istina. Takav kakav je u zakonu i kakav je u pravilniku. To je suprotno članku 21. Ma nemojte mi govoriti o članku 21 s obzirom na cijeli rating koji imate. Gospodin Grubišić je... Ja vam govorim istinu, kolega Hribara. Vi probajte korisnik sredstava HAVC-a. Dajte, molim vas da kažem. Pa nemojte govoriti neistine. Gospodin Grubišić je korisnik sredstava HAVC-a koji temeljem dva prekršena ugovora ima na DORH-u, dakle pred Državnim tužiteljstvom Republike Hrvatske i pred Hrvatskim sudom, zahtjev za povratom milion kuna. Nabacujete se međusobnim optužbama, a ne odgovarate na njih. Pa ja ću odgovoriti, ali kolega Hribar je prijavio koje, mene ajmo se ovako, nakon što smo mi njega prijavili koje, tri puta. Ma vi, ko ste to vi? Pa ko ste Ivić vi? Pašalić, ko ste to vi? Pa, ko ste vi? Ja sam čovjek koji je 6 godina vodio hrvatski film i napravio od njega nešto. Vi ste čovjek koji je uništio najveće poduzeće u istočnoj Europi. Ja sam ga spasio. Gospodo, možemo li razgovarati? Gospodo, možemo li se vratiti temi i razgovarati argumentirano? Možete odgovarati na međusobne, da tako kažem, optužbe ili tvrdnje koje iznosite, ali vas molim da idemo redom. Idemo korak po korak. Gospodine Hribar, dakle, da li su bili sukobi interesa članova upravnog odbora HAVC-a kojem ste vi bili na čelu? Kao prvo, upravni odbor HAVC-a nema nikakvu dodirnu točku sa odlučivanjem. Dobro, gospodine Grubišiću, pustite gospodina Hribara da odgovori. Evo, pustit ću ga. Dakle, upravni odbor je formiran temeljem Zakona o audiovizualnoj djelatnosti. Članove upravnog odbora imenuje ministar. Ministar je imenovao članove koje je imenovao temeljem pismenog pravnog mišljenja o tome da članovi upravnog odbora koji se brinu o čemu? O imovini centra, o zaposlenicima centra, o računarskoj bazi centra i o automobilu centra kojeg centar ne posjeduje. Dakle, ne bave se procedurom natječaja. To je ključna stvar i zbog te izdvojenosti, to vam je vrlo lijepo u jednoj emisiji, gospodine Grubišić, objasnio Kragić, predsjednik upravnog... Ma nemojte mi padati u riječ. Nemojte mi prodavati kumrovačku političku školu u ovom trenutku. Vašu kumrovačku političku školu. Ja to nisam u trenutku. Ja sam dobio nagradu sekretara. Bićemo brži ako ne koristimo razno razne pridjeve, nego se koncentriramo na činjenice. Činjenice, gospodine Hribar. Dovođenje u nekakav eventualni konflikt interesa upravni odbor i Hrvatsko audiovizualno vijeće je potpuno deplasirano. Da nije deplasirano, nemojte vi govoriti. Gospodine Grubišiću, samo sekundu. Dakle, još jedno pitanje za gospodina Hribara. Činjenica da je i bivši ministar kulture, gospodin Hasanbegović, nekoliko puta apostrofirao upravni odbor HAVC-a. Ono što mene zbunjuje je da je zapravo članica, ako se ne varam, bila i aktualna ministrica kulture. U upravnom odboru je bila aktualna ministrica kulture. Naravno da je bila žena koja poznaje sustav. I žena koja poznaje kao prvo ovo što govori gospodin Grubišić, ove konstrukcije, ovaj spin koji ide kroz javnost, kada bi se to primijenilo na danski filmski institut, na švedski filmski institut, na islandski filmski institut. Kolega Hribar, vi ste nastao bi veliki belaj. Upravo zbog toga što su naše procedure, s obzirom da smo Balkan, a nismo Skandinavija, naše procedure su značajno rigidnije i naše povjerenje, kako bi rekli, u ljudsko poštenje, kada biste to pogledali, su značajno stroži nego što su u Skandinaviji. Kolega, dakle, Saša, imate kolegijalno tijelo, evo, imate dva kolegijalna tijela koja upravljaju hrvatskim filmom suvereno već 6 godina, ne kažem 8 ili 9, zato što je HAVC bio u jednom rastrojstvu financijskom i strukturnom u trenutku kad sam ja došao u njega. I ono što vidi svatko, evo tu sam sada u Beogradu sa Truebom, sa Carlosom, sa Urom, inače potpisnikom akcije Puko nam je film, ono što vidi cijela Europa da je iz nikud se pojavio hrvatski film
u jednom obilju plodnosti, u jednom nizu. Ovo je zaista nevjerojatno. Učinio nešto što nije učinio ništa. Ja samo gospodine Hribar, ajmo sad da dati priliku gospodinu Grubišiću da odgovori i među ostalim i na vaše optužbe. Evo, molim vas, ja očekujem samo da kolega Hribar počne o sebi govoriti u trećem licu. Ovako pohvala na svoj račun usta moja, hvalite me, to dugo nije viđeno. Jedino znači, u diktatorskim zemljama. Dobro, gospodine Grubišiću, postoje doista i potpora koju gospodin Hribar dobio iz evropskih, kulturnih i filmskih krugova u ovoj situaciji. To je, dakle, prije svega tu se radi o samo jednoj suštinskoj stvari. Ja je sada opet stavljam na dnevni red. Dakle, prva stvar, koja je to politika htjela se miješati u HAVC? Da li to, ja nisam primijetio ni ministrica kulture, ni premijer, ni nitko iz politike. To je obična zamjena teza. Tu se radi o tome samo da Hribar i krug oko Hribara želi voditi politiku, spomenuo je Kumrovačku školu i poslije Tita Tito, odnosno poslije Hribara Hribar. A radi se o tome da se dakle, želi napraviti perzistencija strukture upravnog odbora i audiovizualnog vijeća koje dodjeljuje novac samom sebi. Radi se samo o tome. Dobro. Gospodine Hribar, gdje ste vi detektirali taj utjecaj? Zapravo involvirati i odlučivati tko će dobivati novac i koji filmovi će se snimati? Kao prvo, ono što je jasno da je 6 godina hrvatski film bio imun od politike, a mislite da sada nije? Od naših vrijednih vlada. Sad se nalazi u jednom auzmešu, nalazi se u jednom kaotičnom previranju gdje su prodrli svi ovi elementi, kao što je gospodin Grubišić, sa svojim političkim silnicama. Takav riječnik. I mi smo, da, težak riječnik divno, za jednog divno, tako neprijepornog čovjeka. Divno, ja sam samo htio upozoriti da je gospodin Grubišić na neki način povrijedio dva ugovora, bio je dva to puta je u poslovnom odnosu sa hrvatskim audiovizom. To je Hrvoje Hribar potvrdio. Hribar je izjavio da mi nismo završili film falsifikat. Ma kojim hrvatskim sudom? To je pred hrvatskim sudom. To je pred DORH-om, Grubišić. To je tvoja prijava. Pa ti si na 17 mjesta pred DORH-om i USKOK-om koji je bio u HAVC-u neki dan. Nego čija? Ajde odgovori čija je. Zašto pa Grubišiću, to je prijava Ministarstva kulture, nije istina. Upravnog odbora i Hrvatskog audiovizualnog vijeća. Pa dobro, ja bih volio jedini način da govoriš istinu, očito da šutiš. Ja bih molio da se zaustavi gospodina Grubišića. Ne možemo zaustaviti nikoga. Znači, svako od vas ima pravo na svoje mišljenje, ima pravo na svoje argumente. Ja pokušavam da idemo redom. I ok, sada smo razjasnili nekakve stvari. Sljedeće pitanje. Znači, vi tvrdite da se sada hrvatski film nalazi u situaciji kada politika želi staviti svoju kontrolu. Mogu reći samo jednu stvar. Dakle, ta ideja gospodina Grubišića i njegovog mentora političkog Hasanbegovića, ta ideja da je procedura i da je demokracija korupcija, to je temeljna ideja knjige koja se zove Mein Kampf. Ta ideja da je demokratski sustav, korupcija, za ovo što si ti radio, Hrvoje. I da on, dobro. Pardon, Hribar, ja ću vam nešto reći korupcija. Sad. Optužuješ me za korupciju. Da, naravno. Dakle, dobro, gospodo, sljedeće pitanje. A ovo spomenuli ste financijske malverzacije, osobne interese, razne prijave. Imamo tu nekakve dvije situacije koje želim raščistiti. Gospodine Grubišiću, bila je situacija sa Jadran filmom, nekakav stečaj, navodno je bio dužan, pa onda nije dužan, nema stečaja. Možete li razjasniti u tri rečenice o čemu se tu radi? Mogu. Jadran film je od 2005. do 2009. 4 puta povećao promet i poslovao sjajno. Mi smo tada, što želim reći Hribaru kada se već stalno hvali, da je u mom mandatu Jadran film jedan od 4 koproducenta filma koji je osvojio Berlin. Dakle, glavni festival, glavnu nagradu, ne sporedne nagrade u sporednim, je li tako, Hrvoje? Drugo, dakle, u tom vremenu su vraćene prve... Samo što se to ne vidi u poslovnim knjigama. Kako se ne bi vidjelo? Grbavica ne vidi se u poslovnim knjigama. Ma o čem govoriš? O čem govorite vi? Evo, navićemo malo zato što ne znam kako bi se obraćao čovjeku koji ovoliko neprestano laže. Da biste malo bili pristojni. Dobro, ja sam taman mislio da ćete se oko nečega složiti. Na korak ste bili da se složite. Možemo se složiti oko toga. Možemo. Osjećam se kao bračni savjetnik između vas dvoje. Dakle, nemojte, Saša. Dakle, druga stvar, 2009. 2010. Dakle, ja sam proveo 2008. u Americi. 2009. je
pukla ta velika kriza, nije film, nego je pukla velika kriza i mi smo nekoliko godina zaista vrlo teško živjeli, a bili smo izolirani od ove filmske zajednice o kojoj ovako lijepo govori Hrvoje Hribar. Mi smo u tom vremenu, evo vidim lijep smiješak, napravili nekoliko velikih stvari. Jedna od njih je da smo preuzeli najvrijednija prava, dakle preuzeli tako da smo ih kupili i platili, a to su sva djela Marije Jurić Zagorke i da smo ovdje postavili najveći izdavački projekt ikada, prodali smo više od milijun knjiga. I sada radimo istoimenu seriju Hrvoje i filmsku trilogiju po najvrijednijim dijelima ikad. To što vi o tome mislite... Bez sukoba interesa da. I temeljem javnog natječaja, pretpostavljam. Ne, kupili smo prava Hrvoje, od onih čija su prava. To je privatno vlasništvo. Pa nigdje u zakonima ne piše da se Marija Jurić Zagorka mora ekranizirati, da je to vrijedno za hrvatsku kulturu, pa Hrvoje, što bi rekla se trudio, revizija. Pa ja vidim, Hrvoje, ti si se jako trudio sa svojim prijateljima da se to ne ekranizira. Pa volio bi da pitaš o tome pretplatnike HRT-a. Ja apsolutno želim da se to ekranizira, ali da se ekranizira na minimalno zakonit, proceduralan način. Gospodine Grubišić, odgovorite mi na jedno pitanje. Ma ja ću vam odgovoriti kad vi meni odgovorite. Jel ste ikad u životu producirali igrani film? Jeste li ikad u životu režirali igrani film? Da li je Jadran film u 18 godina? Dobro, gospodine Hribar, dobit ćete svoju priliku. Ja sam producent filma koji je pobjedio na Berlinu, Hrvoja. Ti, daj mi reci. Odlično. Ja bih volio da gospođa Jasmila Žbanić da komentar ovoj fazi. Jel Danny DeVito sudjelovao u tome? Da li je grupa kineskih partnera sudjelovala? Ja govorim o svim deluzivnim Minhausenovskim projekcijama s kojima obmanjujete javnost. Hrvoje, ja govorim o tome. Vi ste šaljiva osoba. Hrvoje, ti pokušavaš sada obmanjivati javnost tako da bi sakrio kriminal koji si radio. Pa to je u redu. Ja sam radio kriminal. Dobro. Ja se nadam da moja odvjetnica i da moji odvjetnici ovo gledaju, pa će onda ovaj gospodin, ja možda nisam dorastao etički formatu gospodina Grubišića, nadam se da njegov kum kutle to gleda iz Banja Luke. Hrvoje Hribar je o dovoljno etičkom profilu svom rekao govoreći u emisiji Nedjeljom od dva o kolegici Juka. To je toliko bilo, Hrvoje, etično da je teško to opisati. Pa da, mislim, to je jako zanimljivo. Ili kolegici Šeparović, Hrvoje. Ja kada vidim moralni format gospodina Grubišića, malo sam u defanzivi. Jer malo je toliko čestitih ljudi, toliko vrijednih ljudi, toliko poštenih ljudi koji su radom stekli ono što imaju, zamke po Hrvatskoj, kuće i tako dalje. Ovako, dakle, samo moramo odgovoriti. Ne, Saša, sad moramo odgovoriti. Vi ste to svojim radom stekli i sposobnošću, Grubišiću. Tako je, naravno. Vi ste radom, sposobnošću... Ne možete se radikivati, morate pustiti jednog drugog da govore. Moramo odgovoriti. Hrvoje, ja sam osnovao Novu TV i prodao najvećoj američkoj korporaciji, zove se CME. Za 23 miliona 700 tisuća eura. Ja bih volio da gospodin Čaleta nešto kaže o tome, pokazujući ožiljke u svojoj desnoj nozi. Gospodo, možete li pustiti jedan drugome da dovršite rečenicu? Gospodo. Pa kolega Hribar, ja sam kolegu Hribara upoznao kad sam bio urednik redakcije kulture, a Hrvoje Hribar mlad suradnik. Ima tome 32 godine, Hrvoje. Je li tako? Dobro. Gospodine Hribar. Recite. Spomenuli smo stečajeve, dakle pitanje što se tiče Jadran filma. Pojavile su se bile su nekakve informacije da su i neke tvrtke povezane sa vama koje su bile ili u vašem vlasništvu, suvlasništvu, također otišle u stečajeve. O čemu se tu radi? Niti jedna tvrtka koja je na bilo koji način bila povezana s mojim poslovnim životom prije Hrvatskog audiovizualnog centra nikada nije dobila niti lipe javne subvencije i svo moje poslovanje u životu se nikad nije ni na koji način, ne samo posredno, nego neposredno, preko nekih transfera i tako dalje. Vinko Grubišić, znaš šta su to transferi kad Jadran film radi poslove, a novac ide na neko treće mjesto. Međutim, se jednostavno nije dogodio. Kad govorimo o stečaju Jadran filma, koji je izbjegnut, Jadran film je poduzeće koje posluje loše. Ja to znam, budući da sam imao javnu ulogu da ishodim povrat milijun kuna temeljem dva prekršena ugovora od gospodina Grubišića. Jedno je film sa DeVitom, veliki film Caruso, briljantno
briljantno PR-iziran, briljantno oglašen film, dajte, kolega koji je Saša, jednostavno nestao zajedno dobro, sa novcem. Gospodine Hribar, vi drugi, dajte, molim, kolega do kraja. Hribar toliko film... laže da je teško. Pa to je nevjerojatno. Pa kolega Hribar nevjerojatno laže. On je rekao da film Falsifikator nije završen. Nisam rekao. Ovdje... Završen je bez jeste. Vas i bez našeg nije, novca. Nije istina. Evo, tu je, izjava, tu je zajednička izjava Drina filma i Jadran filma o tome, gdje se vidi da smo mi uložili 540.000 kuna u film. Vi niste uložili ni ništa. Vi niste vidim da će, vidim da će priloge ovih nekih slučajeva da će predmet sud morati dati svoju istina. To je sudski, završnu. Sudska stvar, molim. Samo tvrtka Hribara se zove Fiz. Ta tvrtka je bila Hribarovo vlasništvo dok je Hribar bio ravnatelj HAVC-a. Tvrtka je otišla u stečaj. Tvrtka je ostala dužna. Ta tvrtka nema nikakve veze s hrvatskim audiovizualnim centrom. Ta tvrtka nema nikakve veze s hrvatskim audiovizualnim centrom. Zaustavite ovo paranoju. Pa nemojte lagati. Dakle, gospodine Čeramilac, vi ste doveli u studio čovjeka koji je uništio hrvatsku kinematografiju, takvu kakva je. Hrvoje Hribar. Temeljem činjenice... Da u njoj nije sudjelovao onako kao što je zamislio. Ja nisam htio i temeljem činjenice da su ga zaustavili, Hrvoje, naprosto. Hrvoje, Saša, gospodin Grubišić, gospodin Grubišić mi upada u riječ, jednostavno zato jer nema argumenata. Pa tvrtka se Grubišić, zove Fiz, ali to je Fiz. Pitanje, vi ste na tvrtko sudu. Gospodo, sva sreća da je 400 km između vas dvojice. Kolega je u Beogradu, kolega ne možete ga lamom, ne možete ga lamom, ne možete ga lamom. Pa dajte vodite. Dobro, gospodo. Ja ne bježim, gospodo, kažem da je tvrtka isteklo nam je od svojeg formata. Ja ne bježim uopće, Hrvoje, da tvrtka se zove, vi se skrivate, tvrtka se zove, samo doslovno u jednoj rečenici vidjeti gdje vidite budućnost hrvatskog filma, doslovno svako od vas ima 10 sekundi. Ovako, dakle, prije svega u to da se ukine ovaj nepotizam i klijentelizam i da članovi upravnog odbora i audiovizualnog vijeća ne može biti nitko ko je povezan sa primanjem novca od HAVC-a, ni u jednom obliku. Dobro, samo gospodine to. Hribar. Apsolutno način je da se sačuva skandinavski model, da se gospodina Grubišića i ekipu koja je napravila protuzakonito djelo stavi pod zakonsku kontrolu, da država djeluje i da se Jadran film vrati onome od kog je oduzet, da se vrati Kako? Hrvatska audiovizualna baština. Dobro. I da se samo malo da se zagradi Hribar, moram reći, mogli ste sada na kraju bez zapravo ovoga. Hribar, 92. godine. Ja sam došao tamo 96. Da. ili 7. Gospodo. Hvala vam puno na vašem vama, vremenu za Al Jazeeru. Hvala i vama. Hvala. Bio ovo kontekst. Hvala što ste bili s nama. Pozdrav kolegi iz Beograda. Doviđenja.